Da, neposredan povod je bio Svjetski investicioni forum u organizaciji konferencije Ujedinjenih nacija za trgovinu i saradnju i to je bila odlična prilika da se ukrste razmišljanja lidera zemalja koji su pozvani od strane organizatora i lidera multinacionalnih kompanija kakve su mogućnosti za dalje unapređenje saradnje u cilju ostvarivanja ambicioznih ciljeva održivog razvoja 2030. godine. Zaista vrlo korisna razmjena mišljenja, korisna udubljenost, rekao bih, u jednu možda i najznačajniju globalnu temu, kakvi su ciljevi održivog razvoja. Dobra prilika da predstavimo ono što su dometi Crne Gore na tom planu. Vrlo je zahvalno predstaviti te rezultate, okolnost da Crna Gora ima svoju nacionalnu strategiju koju realizuje, da ima savjet za održivi razvoj na čijem se čelu funkcionalno nalazi šef države, što govori o značaju koji toj temi posvećujemo i da predstavimo ono što su već, mogu slobodno kazati, impresivni rezultati na planu razvoja koji su vrlo prestižni, komparativno gledano ne samo u odnosu na region, nego u odnosu na Evropu, u pogledu tempa rasta i tempa sustizanja životnog standarda našeg razvijenog evropskog okruženja. Mislim da je to bilo, da kažem, lijepo i za saopštiti i ugodno za čuti kao pozitivan primjer na Svjetskom investicionom forumu. Nakon toga, boravak u Ženevi sam iskoristio da se sretnem sa šefovima agencija iz sistema Ujedinjenih nacija, to je uvijek, da kažem, zahvalna prilika. Crna Gora je oslonjena na još ranije jugoslovensko iskustvo, vrlo posvećena Ujedinjenim nacijama, posvećena multilateralizmu, posvećena poštovanju povelje Ujedinjenih nacija i to je, čini mi se, dodatno vrijedno saopštiti upravo u ovom vremenu kada se dovodi u pitanje i proces globalizacije, kada se dovodi u pitanje multilateralizam, kada se dovode u pitanje Ujedinjene nacije sa raznih adresa, sa različitim pobudama. Kažem, dragocjeno je čuti, a ubijeđen sam i da je generalno ispravno, da Crna Gora ostaje privržena Ujedinjenim nacijama i da upravo kroz jačanje multilateralizma vidi mogućnosti za pronalaženje valjanih, održivih odgovora na iskušenje sa kojima se današnja civilizacija suočava. Razgovori su zaista bili vrlo sadržajni. Ja bih iskoristio priliku da posebno istaknem razgovore sa generalnim direktorom kancelarije Ujedinjenih nacija u Ženevi, gospodinom Molerom. To je razgovor sa jednim vrlo iskusnim diplomatom i čovjekom iz sistema Ujedinjenih nacija, veoma udubljenim u namjeri da upravo centar Ujedinjenih nacija u Ženevi dobije potreban značaj, onaj značaj koji on zaista i zaslužuje, čemu kao Crna Gora dajemo punu podršku. Bila je prilika da razgovaramo o raznim pitanjima, od održivog razvoja do razoružanja, sa posebnim fokusom upravo na produbljivanje saradnje sa Kancelarijom za održivi razvoj koju je upravo gospodin Moler formirao u svom kabinetu. Nakon toga smo imali ne manje zanimljive razgovore i u Međunarodnoj uniji za telekomunikacije, gdje smo razgovarali upravo o dometima informacijono-komunikacijonih tehnologija u savremenom razvoju i mogućnostima koje se otvaraju za zemlju sa ambicioznom razvojnom agendom i sa realnim predispozicijama da ostvari dinamičan ekonomski i društveni razvoj, upravo oslonjen na ICT. I tu smo također produbili saradnju i čini mi se stvorili uslove za izdašniju podršku našim naporima u narednom periodu. Današnji razgovor je bio također veoma koristan, dakle razgovor u Međunarodnoj organizaciji za intelektualnu svojinu, gdje smo već tokom prethodne decenije ostvarili vrlo impresivnu saradnju, a kroz potpisani protokol o saradnji, da kažem, utrali i trasirali put za nastavak i unapređenje te saradnje, istovremeno dobili podršku za definisanje nacionalne strategije za intelektualnu svojinu za period 2020-2023. godina. Također imali smo razgovore i sa generalnim direktorom UNCTAD-a, sa također
izvršnom sekretarkom ekonomske komisije Ujedinjenih nacija za Evropu, vrlo, vrlo zanimljivi razgovori sa definitivno značajnim mogućnostima za dalje unapređenje naše saradnje. Dakle, da sumiram, dva uspješna dana u kojima je dodatno potencirana posvećenost Crne Gore Ujedinjenim nacijama i naša spremnost da kroz ukupnu saradnju, dakle i kroz realizaciju programa saradnje sa agencijama i sistemu Ujedinjenih nacija damo dalju podršku, da kažem, snaženju tog važnog sistema upravo u interesu lakšeg i kvalitetnijeg dostizanja odgovora na probleme sa kojima se danas čovečanstvo suočava.